Zajednička obuka I vježba pripadnika austrijskog kontingenta EUFOR-a I 5. pješadijske brigade oruženih snaga Bosne I Hercegovine samo je još jedna potvrda u praksi da dobro koncipirana I provedena obuka u konačnici u zajedničkoj vježbi daje I dobre rezultate. Vježbi koja je izvedena u kasarni aerodrom Dubrave prethodila je dvonedeljna zajednička obuka, a iskustva iz obuke I vježbe zasigurno će koristiti svim učesnicima vježbe, a posebno u njihovom učešću u mirovnim misijama. Vježba koja je danas realizovana je kruna zajedničke vojne obuke sa pripadnicima EUFOR-a koja je realizovana u prethodnom periodu. Scenarijo koji smo razvili, usmjerili smo u tom pravcu da prikažemo radnje I postupke koji se primenjuju operacijama podrške miru. Tokom incidenata koje smo proigrali kroz ovu situacijnu vježbu, prikazali smo postupke u slučaju napada na bazu, u slučaju indirektnog napada na bazu, zatim u slučaju napada na patrolu, nailaska na improvizovanu eksplozivnu napravu, ojačanja snaga na terenu I uspostavljanja kontrolnih tačaka I patroliranja duž dodijeljenih ruta. Ovu zanimljivu, dinamičnu I dobro pripremljenu I izvedenu vježbu pratili su I komandant EUFOR-a, general major Martin Dorfer, zamjenik komandanta operativne komande oruženih snaga Bosne I Hercegovine, brigadni general Kenan Dautović I komandant 5. pješadijske brigade, brigadir Emir Kliko. Bilo mi je veoma drago što sam danas ovdje mogao da prisustvujem, što sam mogao da vidim zajednički trening sa oružanim snagama Bosne I Hercegovine I EUFOR-ovim snagama I da ih ujedno pripremimo za zajedničku misiju možda u budućnosti, što je od velikog značaja, jeste I rad znači, na taktičkom nivou. Bitno je naglasiti da samo austrijske snage ne profitiraju iz ovoga, nego I EUFOR, znači I oružane snage BiH. Kao I u svakoj prilici kada imamo mogućnost organizovati zajedničku obuku I vježbu sa jedinicama EUFOR-a ili bilo kojim partnerima, uvijek je više benefita koje uspijevamo izvući iz takve vrste obuke. Naravno, kao I svaka vrsta obuke, ovdje ovo je bila prilika da provjerimo naša stečena znanja I vještine I da ih održavamo na potrebnom nivou za izvršenje zadataka. Ali naravno, poseban jedan benefit je obuka u realizacija zadataka u međunarodnom okruženju. Znači, naši vojnici koji učestvuju u misijama izvan zemlje to imaju priliku vidjeti, ali jedinice koje nisu u toj ulozi u toj situaciji su kroz ovakvu vrstu obuke imali priliku osjetiti I djelovanje u međunarodnom okruženju. S tog aspekta smo zaista zahvalni komandantu EUFOR-a I komandi EUFOR-a u Sarajevu